Kada se sabere i podvuče crta u organima opštine, te javnim preduzećima i ustanovama čiji osnivač opština Gornji Milanovac ima 499 zaposlenih, odnosno samo je jedan prekobrojni. S obzirom da je to lice ispunilo uslove za penziju, opština Gornji Milanovac će lako ispoštovati odluku o maksimalnom broju zaposlenih, konstatovano je na sednici opštinskog veća. Inače, većnici su usvojili odluku o maksimalnoj spratnosti stambenih objekata, kao i program korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine, ali i finansijske planove za narednu godinu osnovnih i srednjih škola. Odlukom o budžetu za 2016. godinu za osnovno srednje inkluzivno obrazovanje planirano je ukupno 128 miliona i 600 hiljada dinara, znači približno 129 miliona. Od toga za srednje obrazovanje 94 miliona, pardon, za osnovno obrazovanje 94 miliona, za srednje obrazovanje 28 i 900 i za inkluzivno obrazovanje 5 miliona i 700 hiljada dinara. Ovlašćene komisije dobile su zeleno svetlo opštinskog veća da raspišu konkurs za raspodelu sredstava za 2016. u udruženjima iz oblasti kulture, socijale i zdravstvene zaštite, kao i crkvama. Doneli smo odluku da komisije raspišu konkurse najdalje do kraja januara meseca. Raspisat će se konkursi u tri oblasti, jedna je oblast kulture, jedna je oblast socijale i jedna je oblast u verski objekt. I zato su budžetom opredeljena sredstva. Mi dolazimo u poziciju da to delimo kroz budžetsku rezervu. Zato nastojimo da što je moguće više redovno konkurišu, da prilože izveštaj o radu u proteklom periodu, da prilože planove za naredni period i da im damo sredstva na početku godine kako bi ušli u planove rada. Mislim da je ono što je planirano i sredstva su obezbeđena da će to tako biti. A s obzirom da se i na ovoj sednici opštinskog veća zapodinula polemika oko asfaltiranja pojedinih ulica, odnosno rada javnih preduzeća za puteve i za izgradnju, na inicijativu predsednika opštine formirana je radna grupa koja treba da prispita rad ovih preduzeća u prethodnom periodu. E sad je da li su neke zađevice međusobne ili lični sukobi ili borba za neki prestiž, ko je više, ko je manje doprinao i ko je više uradio, ja ne vidim da ima toliko nepravilnosti, ali ako ih ima, svako mora da odgovara za ono što je uradio mimo zakona. Ovom prilikom usvojeni je predlog rešenja o dodeli subvencija za otvaranje novih radnih mesta. Naime, na konkurs koji je raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje, prijavilo se 5 preduzeća, koji će ukupno primiti 6 novih radnika. Za te namene iz budžeta je izdvojeno milion dinara.